za realizaciju dva ekološka projekta Čačak od resornog ministarstva dobio 31 milion dinara. U konkurenciji od 45 državnih i privatnih medicinskih škola u Srbiji, Medicinska škola Užice svrstala se među tri najbolje. Nacionalni dan borbe protiv karcinoma dojke Srbija je dočekala na prvom mestu u Evropi po broju procentualno preminulih žena od ove bolesti. U nedelji u kojoj Pedagoški fakultet Užice obeležava svoj dan, organizovano je filmsko veče na kome su prikazana tri kratka dokumentarna filma koja su snimljena u Užicu tokom studentskog filmskog kampa. U Kulturnom centru Lučani u Guči otvorena je izložba slika profesorke istorije u penziji Anđelke Konstantinović. Predstojećeg vikenda u Čačku će se održati 53. Međunarodni karate turnir Trofej Srbije Zlatni pojas Čačka. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplije, najviša dnevna temperatura do 19 stepeni.